Međunarodni dan meteorologa. Branko Zivlak bavi se meteorologijom već 30 godina. Za njega ta nauka ne predstavlja samo količinu i vrste padavina, grmljavinske oluje, tornada i tajfune, već i način života. Za vreme njegovog dugog bavljenja tom profesijom bilo je promjena i to najviše u pogledu savremenih tehnologija. Vi znate da je nekad meteorologija čak bila pokretač informatike, a sada je to obrnulo se pa je informatika pokretač meteorologije. Koliko u tome ima istine pokazuje prvi i jedini srpski meteoforum. Osnovan je 2006. godine kako bi spojio sve ljubitelje meteorologije. 4 godine kasnije ima preko 800 članova. Iskreno nismo očekivali da puno ljudi postoji takvih u Srbiji kojima to nije profesija, koji se bave meteorologijom čisto iz hobija. Osnovali smo forum čisto da bi se mi družili, da bi razmenjivali iskustva, da bi pričali o vremenu, o fotografijama. O meteorologiji su ljudi razmišljali još 340 godina pre nove ere, kada su pokušavali da objasne vremenske pojave. Prvi veliki korak napravljen je vekovima kasnije, 1873. godine, kada je osnovana Međunarodna meteorološka organizacija. Ona je 1951. prerasla u Svetsku meteorološku organizaciju koja na današnji dan proslavlja 60 godina postojanja. Možda je to neskromno reći da je Svetska meteorološka organizacija jedan sistem koji je najuvezaniji od svih mogućih sistema koji postoje u svetu. Kao takva, ona je čak sad prepoznata za sve moguće elementarne nepogode. I Srbija je deo tog velikog sistema odakle stiže najveći broj informacija o vremenu. Prevaziđene su sve granice i meteorologija danas služi u svakodnevne svrhe, a bitan uticaj i vremena na ljude i ljudske aktivnosti doveo je do razvoja nauke o prognozi vremena. A meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme, mestimično sa slabom kišom.